Iako o poreklu Roma i njihovoj istoriji ne postoje pisani izvori, na osnovu postojećih tragova, literature, proučavanja legendi i usmenog predanja, istraživači su saglasni da Romi vode poreklo iz Indije. Oni danas žive u svim zemljama sveta i teško je sa sigurnošću utvrditi broj, ali i prema nekim procenama samo u Evropi živi između 10 i 15 miliona Roma. Ipak oni su u nepovoljnom položaju u skoro svim oblastima života, pa je opština Novi Bečej u cilju rešavanja ovog kompleksnog problema usvojila novi lokalni akcioni plan koji se odnosi na period od 2021. do 2025. godine, potvrdila je Renata Kamberović, koordinatorka za romska pitanja opštine Novi Bečej. Provođenje lokalnog akcionog plana je kao lokalna samouprava, kao graditelj svega toga. Učestvuju naravno i škole, učestvuje i dom zdravlja, centar za socijalni rad, također nevladine organizacije koje su na teritoriji opštine Novi Bečej, koje također aktivno rade sa romskim stanovništvom. Oni svi zajedno mogu da izdejstvuju i da dođu do pravilnog i adekvatnog rešavanja problema u romskoj zajednici. Mi smo na našoj teritoriji opštine Novi Bečej uvidjeli da postoji više problema koje treba detaljno razlučiti i videti koje mere treba preduzeti kako bi te probleme zapravo rešili. Nama je ključno bilo da se baziramo na romskom obrazovanju, stanovanju, zapošljavanju, takođe zdravstvenoj zaštiti, kulturi i informisanosti. Tako da smo se mi odlučili da te sfere detaljno razradimo. Kako ističe, Romi se često susreću sa diskriminacijom, što predstavlja otežavajuću okolnost u potrazi za zaposlenjem, dok je koren problema u većini slučajeva nizak stepen obrazovanja, na šta je u prethodnom periodu stavljen akcenat. Na teritoriji opštine za sada imamo dva studenta, jedna je iz Miloševa, jedan je iz Novog Bečeja. Također oni su jako dobri učenici, kvalifikovani, dosta su inteligentni, pomažu također u radu u svojoj zajednici, daju dobar primer, lojalan primer svojoj zajednici kako je važno obrazovanje, jer je obrazovanje jedini put ka izlazu iz siromaštva i bede koje zapravo romsko stanovništvo je zauvek u tom nekom začaranom krugu, a mi kao romski aktivisti, kao neko ko predstavlja romsku zajednicu, trudimo se da podignemo svest našim Romima kako bi izašli iz tog začaranog kruga. Dobro je što je lokalna samouprava zaposlila pedagoškog asistenta u osnovnoj školi u Miloševu. Takođe, mi imamo i naše dve zdravstvene medijatorke koje aktivno i učestalo rade sa lokalnim romskim stanovništvom. Takođe, ja kao koordinator u opštini Novi Bečej. I to je zapravo dosta pomoglo našem romskom stanovništvu. U okviru projekta osmišljenog povodom Svetskog dana Roma, koji osim lokalne samouprave podržao i Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propisu, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, tokom septembra održana su predavanja na temu ranih brakova, kao i zapošljavanja i uspešnog predstavljanja i komunikacije sa institucijama. Projekat je krunisan prigodnim muzičkim programom održanim u dvorištu Narodne biblioteke Novi Bečej, gde su romska kultura i tradicija prikazani u najboljem svetlu. Više o ovoj temi saznajte u sredu 1. decembra od 20 časova u novom izdanju emisije Iz mog ugla.